Oblačno i kišovito danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura iznosila je 11 stepeni, tokom dana do 14. Duva slab severozapadni vetar brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je malo povišen u odnosu na normalu i iznosi 1010 milibara. I sutra vreme slično današnjem. Jutarnja temperatura iznosit će 11 stepeni, tokom dana živa u termometru dosići će 16 podeok. Jak severozapadni vetar duvaće brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak biće povišen i iznosit će 1014 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju da u septembru počinje berba oraha, kasnih sorti jabuke i kruške, nastavlja se i berba lešnika, a aktuelno je i kalemljenje. Visoke letnje temperature nisu povoljno uticale na kvalitet pojedinih voćnih vrsta. To visoke temperature u poslednjih nekoliko nedelja uticali su na kvalitet kod većine voćnih vrsta. Ove visoke temperature odrazile su se na kvalitet plodova, pre svega kod većine voćnih vrsta plodovi su dosta sitni u odnosu na godine kada je normalna količina padavina. Pored toga masovna je pojava ožegotina i te ožegotine se dešavaju ne samo na plodovima, nego već i na listovima i mladarima. I u narednim danima neće dolaziti do značajnije promene vremena. Kišovito i oblačno zadržat će se sve do ponedeljka. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 10 do 13 stepeni. Dan sa najnižom dnevnom temperaturom biće četvrtak sa 16, dok će najtoplije biti tokom vikenda sa temperaturama do 19 stepeni Celzijusove skale. Hronični bolesnici mogu i dalje osjećati zdravstvene tegobe usled očekivane biometeorološke situacije. Posebna opreznost se savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim i respiratornim problemima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu neraspoloženja i bolova u zglobovima i kostima. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama.